U četvrtom paketu sankcija usvojenom od strane Europskog savjeta nalazi se zabrana svih transakcija sa određenim državnim preduzećima. Zabranjuje se pružanje bilo kakvih usluga kreditnog rejtinga bilo kom ruskom licu ili entitetu. Također, zabranjena su ulaganja u ruski energetski sektor i uvedeno sveobuhvatno ograničenje izvoza opreme, tehnologije i usluga za energetsku industriju, kao i ograničenje trgovine gvožđem i čelikom. Iz uvedenih mera izuzeto obezbeđivanje kritičnih energetskih nabavki unutar EU, kao i transport fosilnih goriva, na prvom mestu ulja, nafte i gasa iz Rusije u Ukrajinu. Novinu predstavlja zabrana na izvoz robe koja se smatra luksuznom, poput vina, duvanskih proizvoda, parfema i kozmetičkih proizvoda, kože, odeće, opreme za kuću, nakita, električnih uređaja, prevoznih sredstava koja isključuje ambulantna kola. Zabrana važi i za muzičke uređaje, sportsku opremu, umetnička dela i rasne konje. Ovaj četvrti paket sankcija je još jedan veliki udarac ekonomskoj i logističkoj bazi na koju se Rusija oslanja da bi sprovela invaziju na Ukrajinu. Cilj sankcija je da predsjednik Putin zaustavi ovaj neljudski i besmisleni rat, kaže Josep Borelj, visoki predstavnik EU za spoljnu politiku i bezbednost. Njegov portparol Peter Stano, odgovarajući na pitanja albanskih i hrvatskih medija o neusklađivanju Srbije i Turske sa sankcijama EU, kaže da Evropska unija ceni jasnu poziciju Srbije kada reč o podršci rezoluciji Ujedinjenih nacija o osudi agresije Rusije na Ukrajinu, ali je i poziva da ukoliko želi da se pridruži civilizovanoj i na pravima zasnovanoj zajednici, uvede sve političke, ekonomske i finansijske mere. Ako sarađujete sa Putinom i Kremljem, ako im obezbeđujete finansiranje, ako pomažete da zaobiđu sankcije koje je uvelo više od 40 zemalja, vi radite sa nekim ko uništava Ukrajinu. Stano je ponovio da je obaveza zemalja kandidata da se postepeno tokom pristupnog procesa usklade sa odlukama i politikom Evropske unije. Ambasadori zemalja članica će već u sredu nastaviti rad na petom paketu sankcija koji bi se preciznije bavio energetskim sektorom.